sklopu ovogodišnje Noći muzeja u domu Marina Držića otvorena je izložba slika i crteža posvećenih likovima iz Držićeve komedije Dundomaroje, istaknutog akademskog slikara Duška Šibla, koji živi i radi na tri adrese, u Londonu, Zagrebu i Dubrovniku. Iskoristili smo priliku i kratko popričali s gospodom Šiblom, koji nas je proveo kroz svoj stvaralački proces. To je prošlog ljeta, ja sam ovako, nekako sam bio malo u depresiji zbog kruzera i svega skupa, vruće, nikog više u gradu ne poznam, nemam gdje sjest i zatvorio sam se u atelje i nekako sam se uopće ne u namjeri preselio 500 godina unatrag, a to je nešto što nikad nisam učinio jer ja radim sad za drugog. I počeo sam raditi nekakve likove, onda sam se našao sa gospodom Matićem, koji je ravnatelj doma Marina Držića, i on je rekao, znate gospod Šibl, jako cijenim vaš rad i htio bi da nešto napravim, ali trebalo bi tematski vezano za Marina Držića. A sam rekao, pa da, baš sam nešto gledao, pa mogao, jer ja sam imao 2-3 skičice, nisam zapravo, još bilo to u nebulozi. I onda sam s njim dogovorio da napravimo nešto. I tako mi je to dalo poticaj, neću reći inspiraciju, nego poticaj. Ja sam zatvorio atelje 2 mjeseca prošlog ljeta i ovako u mojoj gesti naravno sam napravio likove iz Dundomaroja, zato što ja sam urbani tip i mene recimo pastorala nije nešto što, iako sam nekad radio pejsaže, pastorala nije meni bliska, a Dundomaro je najurbanija, osim skupa njegova je najurbanija plautovska, eruditska komedija, to sam naučio sve. I ti likovi su vrlo interesantni, od kurtizane Laure do svih u slugu i Dunda i Sadija, i ja sam nekako, mi je došlo, svaki lik ima, iako su moji likovi inače uopćeni, apstrahirani, ovi svaki ima, ako pogledaj, svaki ima svoj karakter. I nekako se neki arhetipski tipovi su se, najedanput su izišli iz mene, i tako da oni posjećaju malo i na bajke, jer meni Laura je malo na vješticu, jer je čarobnica koja muškarce čara i onda se na njoj vidi malo onako štrokončasta, onda Sadi i Dundomaro su vrlo slični jer su orijentirani na novac. I to sve ti nekakvi arhetipski ljudi, likovi koji cijelo vrijeme u povijesti, evropskoj povijesti, dubrovačkoj povijesti se javljaju, a ja sam ih reinterpretirao na svoj način, ja se bar nadam, što se samo ostao zaprepašten, inače nisam nikad zapravo se bavio karakterom. Koji vam je najdraži lik? Koji mi je najdraži lik? Pa znate, zapravo mi je jako teško reći. Najveći problem je bio Maro, jer nikako mu nisam, nikakav karakter mu nisam mogao, imam ga tamo u plavu. I po dugi nos, jer to je zapravo maska i to, ne znam, to mi je to ono malo, uvijek mi vuče na venecijanske maske, htio sam da bude malo drugačije. A meni je najdraži Sadi i Dundo. Evo tu jedan Sadi koji ima najviše karaktera. Imam još jednog Sadija koji je malo drugačiji, malo je zgodniji, ali ovaj ima jači karakter. Jeste možda Držića naslikali? Nisam. Ali, da ne... znate, lani je bila predstava u kojoj Ozren Grabarić igrao Držića. I mi smo onda to, ravnatelj kazališta Gavele prenio u Zagreb, moje slike, ne ove nego skice, i mi smo napravili tamo jednu izložbu i otvorenje, on sam napravili malu predstavu i Ozren Grabarić je zapravo glumio u toj predstavi Držića. Nisam nasliko Držića. Nisam mnoge naslikao, nisam ni Crnogorca naslikao, nemam sve karaktere. To će se možda dogoditi, možda neće. Imao sam u planu, ali ove koji su mi, mislim, uspjeli. Jer ja sam se dosta s tim trudio, sam se, ovi su uspješni. A ovi drugi, nisu mi došli, još mi nisu došli, još i ne znam. Što ne znači da neće doći, ovo može biti samo početak? Apsolutno može biti početak, a možda ne. Naime, ja radim na mahove, na refule, znači to možda sad će biti nešto drugo, pa onda za godinu dvije opet. Evo, ovi su koji su mi bliski, tu su ti. Hvala vam lijepo. Molim, baš mi je drago.